Dobrodošli na kanal Codex Militarija. Iran je u 24. godini dva put izravno napao Izrael sa svog teritorija, a nakon napada Izraela na Iran 26. listopada ove godine čeka se idući iranski potez. U ovom videu ćemo pogledati kojim oružjima i opcijama Iran raspolaže ako želi eskalirati ovaj sukob. Ovaj video je dio trilogije koja uključuje video o tome kako Izrael može napasti Iran koji se nalazi na ovom kanalu, te video na podcastu jutarnjeg lista Prva linija u kojem objašnjavam kako je organizirana izraelska protuzračna obrana. Poveznice će biti u opisu videa. 13. travnja 24. godine Iran je napao Izrael sa 30 krstarećih i 120 balističkih raketa, te 170 dronova. Napad je unaprijed najavljen, izraelska obrana uključujući saveznika poput SAD-a i Velike Britanije je bila spremna i napad nije rezultirao žrtvama niti značajnijom štetom. Daljnjom eskalacijom događaja, Iran je ponovno napao Izrael 1. listopada 24. godine. Napad je ovaj put bio ozbiljniji i bio izveden isključivo balističkim raketama lansiranim iz Irana. Iran kaže da je lansirano oko 200 projektila, a Izrael da je do njega stiglo 180. Možda su Iranci malo povećali svoje brojke, a možda je 20 projektila bilo neispravno tijekom ili nakon lansiranja. Udar je ponovno većim dijelom presretnut u zraku, odnosno svemiru, ali zabilježen je pad jedne rakete 700 metara od sjedišta Mossada, te udari na zračnu bazu Nevatim, gdje je vidljiv niz kratera na pisti i oko baze, te tek jedan potencijalan pogodak na hangar, koji vjerojatno nije rezultirao detonacijom projektila. Bez posljedica je pogođena i zračna baza Tel Hof. Ovi napadi su nedvojbeno pokazali da Iran ima oružja sposobna doseći Izrael sa svog teritorija, što mijenja paradigmu odnosa snaga na Bliskom istoku. Isto tako smo vidjeli da Izrael ima mogućnost presresti barem velik dio takvog udara, te da preciznost takvih napada još uvijek nije dovoljna da bi se postigla ozbiljna šteta na ključnim metama. Spekulira se i koje projektile je Iran koristio, budući da to nije objavljeno i nije moguće razaznati iz dostupnih videa i fotografija. Pretpostavke idu od toga da je korišten arsenal star 10 ili više godina, čime se čuvaju najbolji i najprecizniji projektili. Do toga da su korištene najnovije hipersonične rakete koje Izrael niti ne može oboriti. Ovaj video ne može odgovoriti na to pitanje, budući da imamo premalo pouzdanih podataka. Glavna iranska snaga su nedvojbeno njihove različite rakete, kojih ima previše da bi ih pojedinačno nabrojali. Postoji preko 50 vrsta različitih dalekometnih raketa, s još više podvarijanti. Nadalje, nije u potpunosti poznato koje rakete su samo prototipovi, koje su operativne, a koje su u serijskoj proizvodnji. Velik broj različitih vrsta znači da Iran još uvijek razvija svoju tehnologiju i zato se još ne uspijeva standardizirati. Također, izjave o dometu i preciznosti su često kontradiktorne čak i iz iranskih izvora, te je gotovo sigurno da iranska propaganda daje nepouzdane ili prenapuhane podatke u javnost, što međutim ne znači da opasnost nije stvarna. Strateški gledano, Iran se opredijelio za rakete kao svoje glavno ofanzivno i u smislu protuzračne obrane obrambeno oružje. Rakete su bitno povoljnija opcija zato što omogućuju da se s daleko manjim ulaganjem nego u zračnu ili kopnenu silu dobije mogućnost učinkovitog udara na neprijatelja. Zrakoplovi, piloti i čitava infrastruktura za održavanje zračne sile su nevjerojatno skupo oružje, dok su rakete bitno jeftinije za razvoj i proizvodnju. Naravno, zrakoplovstvo je i fleksibilnije u pogledu misija koje može preuzeti. Također, Izrael je dobro zaštićen od napada zrakoplovima, dok je sustav obrane od balističkih raketa područje koje se još uvijek razvija, čime postoji veći potencijal da se proizvede oružje od kojeg nema obrane. Iranski fokus na rakete je počeo tijekom Iransko-Iračkog rata, kad su u takozvanom ratu gradova Iran i Irak međusobno bombardirali gradove protivnika raketama sovjetske proizvodnje Scad. Gradovi su bile jedine mete koje su se mogle napasti tim projektilima, koji su u to doba imali preciznost od 300 metara do 2 km uz domet od 300 km. Kako bi se nosio s tom prijetnjom, a bez mogućnosti da uveze dodatne rakete iz Sovjetskog saveza, Iran je počeo ulagati u vlastiti razvoj i proizvodnju. Kasnije su uvezene modernije kineske i sjevernokorejske rakete na kruto gorivo, koje su kopirane i tako se Iran u posljednja 2 desetljeća fokusirao na razvoj svog raketnog arsenala, koji je trenutno u samom svjetskom vrhu po količini dostupnih projektila. Iranske rakete su smještene na mobilne lansere, iako imaju i ukopane raketne gradove s automatiziranim lanserima. S vremenom, i kako ćemo kasnije vidjeti, te rakete su barem u teoriji prilično sofisticirane.
naravno kroz korištenje prokrijumčarenih zapadnih komponenti. Prijetnja tih raketa ih je učinila glavnom metom izraelskog napada 26. listopada 24. godine. Gledajući političku perspektivu, upitno je da li Iran želi ponovno napasti Izrael. Iranski saveznici, Huti, Hamas i Hezbollah su ozbiljno degradirani kroz godinu dana ratnih zbivanja i upitno je koliko mogu pridonijeti u ratu protiv Izraela. To se osobito odnosi na Hezbollah, koji je prema izraelskim procjenama imao preko 100.000 različitih projektila u Libanonu, s dometom da pokrije čitav Izrael. Iako smo vidjeli brojne napade u posljednjih pola godine, jedini ozbiljniji je jedan dron koji je letio u restoran u izraelskoj vojnoj bazi. Ako su izraelske procjene točne, neobično je da se Hezbollah ne brani žešće. Također, podrška iz militantnih skupina koju Iran podržava u Siriji i Iraku nije bila značajna u proteklih godinu dana. Izrael redovito iz zraka bombardira iranske konvoje i baze u Siriji, pa je moguće da je uspješno ograničio komunikacije Irana i Hezbollaha tom rutom. Stoga je vjerojatnije da su te skupine slabije naoružane nego što se prethodno smatralo, iako sigurno drže dio svog arsenala u rezervi za eskalaciju. Ukratko, taj način kojim Iran može nauditi Izraelu se čini kao još uvijek prisutan, ali slabiji nego što je bio ili za što se smatrao prije godinu dana. To nam onda ostavlja mogućnost udara izravno iz Irana. Dronovi su realna, no ne i kritična opasnost. Dronovi kraćeg dometa bi mogli biti lansirani iz Libanona ili Sirije, a oni većeg dometa poput Shaheda 129, 136 ili Mohađer 6 ili Mohađer 10 izravno iz Irana. Ovi dronovi su spori, oko 150 km/h, i lako ih je pratiti radarom. Pa iako bojne glave dronova Mohađer 10 mogu doseći i do 300 kg, izraelska obrana i zrakoplovstvo su dobro opremljeni da se obračunaju čak i s većim rojevima ovih dronova. Iduće ćemo pogledati što mogu iranske zračne snage. Iran je razvio krstareće rakete lansirane iz zrakoplova, poput rakete Ja Ali, dometa 700 km, koje su izgleda izvedene iz ruskih projektila KH-55, iako s bitno kraćim dometom. Ti projektili su potencijalno prodani Iranu iz Ukrajine u 90-ima. Projektil je navodno prilagođen za lansiranje sa svih iranskih zrakoplova, što potencijalno znači da bi iranski F-14, koji imaju borbeni domet od preko 1000 km, mogli preletjeti preko Iraka ili Sirije i ispaliti ih na Izrael bez punjenja gorivom u zraku, isto kao i bombarderi Su-24 koji su u Iran prebjegli iz Iraka. Iran ima nekoliko starih američkih zračnih tankera koji bi preko sirijskog teritorija mogli u operaciju uključiti starije američke zrakoplove poput F-4 ili francuske Mirage F-1. MiG-ovi 29 kojima također raspolažu imaju bitno kraći domet i nisu kompatibilni s tankerima kojima Iran raspolaže. Međutim, još uvijek bi mogli biti iskorišteni za nošenje najdalekometnijih projektila. U svakom slučaju, to je mogućnost samo za dalekometni napad krstarećim projektilima. Bilo bi samoubojstvo približiti se Izraelu i njegovoj moćnoj protuzračnoj obrani, a naročito njegovom zrakoplovstvu. Štoviše, kroz špijunske satelite i radare za rano otkrivanje iz Izraela ili iz SAD-a, takav udar bi vjerojatno bio presretnut od strane izraelskih lovaca. To znači da bi mogao biti uspješan samo ako je izveden iznenada, na nižoj visini koja smanjuje domet radara i uz podršku protuzračnih sustava iz Sirije, bilo sirijskih, bilo vezanih iranskih ako Sirija to dopusti. Sve to nije nemoguće, ali je vrlo malo vjerojatno da se svi ti elementi mogu poklopiti za uspješan napad zrakoplovstvom. Iran također raspolaže i krstarećim raketama lansiranima sa zemlje. To su također izvedenice ruskog projektila KH-55 s dodatnim boosterima za lansiranje sa zemlje. Tijekom vremena, tehnologija mlaznih motora je poboljšana, tako da nove verzije manje zaostaju u dometu za ruskim originalima, koji u verziji lansirane iz zraka mogu doseći 2500 km. Primjer takve rakete je Sumar, koji je u proizvodnji već 10 godina, te njene nasljednice Hoveizeh i Abu Mahdi. Posljednje dvije bi trebale imati domet preko 1000 km. Iran je također razvio i niz protubrodskih krstarećih raketa, koje se u nuždi vjerojatno mogu prenamijeniti u rakete za udar na kopnene ciljeve. Rakete Talejeh su dobile mogućnost manevriranja pri prilasku meti, što otežava njihovo rušenje. Broj ovih raketa, kao i svih ostalih o kojima ćemo govoriti, nije poznat,
te može biti bilo gdje između 100 do 500 raketa sposobnih doseći Izrael, uz dodatan velik broj navedenih protubrodskih raketa korisnih za napad na brodove u Perzijskom zaljevu, tjesnacu Hormuz ili u Adenskom zaljevu. No, sve ovo su subsonični projektili koji lete sporije od brzine zvuka. To ih čini relativno lakim ciljevima za presretanje, ne samo protuzračnom obranom, već i od izraelskog, američkog ili britanskog zrakoplovstva, što se navodno već događalo. Krstareće rakete su stoga realna opasnost za Izrael, no njihov izostanak iz posljednjeg udara 1. listopada indicira da niti Iran ne vidi budućnost u njihovom korištenju za udar na Izrael. To nas dovodi do glavne prijetnje, a to su balističke rakete. Većina iranskog arsenala se sastoji od raketa starije proizvodnje i kraćeg dometa, no u zadnjem desetljeću iranske sposobnosti da dosegnu Izrael su se dramatično povećale. Točne brojke nisu poznate, no imamo izjavu američkog generala McKenzija koji je u Kongresu 23. godine izjavio da Iran raspolaže s preko 3000 balističkih raketa, od kojih neke mogu doseći Tel Aviv. Ta izjava je jedina prava osnovica za broj iranskih raketa kojom raspolažemo. Nepoznato je koliko su od tog broja rakete kraćeg dometa, a koliko ih može doseći Izrael. Ta brojka bi mogla biti od 500 do možda 1500. Nove rakete se naravno proizvode cijelo vrijeme, no i troše se u napadima. Postoje dvije glavne linije ovih projektila, uz dodatak hipersoničnih varijanti o kojima ćemo pričati kasnije. Starija generacija su projektili na tekuće gorivo, varijante rakete Scud, koje su postepeno nadograđivane tako da imaju domete i do 2000 km. Nedostatak tekućeg goriva jest da je ono korozivno i može se sedimentirati, stoga raketa ne može biti stalno napunjena s njim jer bi to s vremenom uništilo samu raketu. Zbog toga se rakete s tekućim gorivom pune neposredno prije lansiranja, što zna trajati i satima dok raketa ne bude spremna. No već navedenim uvozom kineskih i sjevernokorejskih raketa, Iran je stekao tehnologiju proizvodnje raketa na kruto gorivo, koje mogu stajati spremne u skladištu daleko dulje razdoblje i biti spremne za lansiranje u roku od nekoliko minuta. To čini te projektile puno težim za otkriti i smanjuje vrijeme pripreme koje protuzračna obrana može imati. Najpoznatija i prva uspješna balistička raketa s dometom do Izraela jest Shahab 3, koja je u proizvodnji od 2003. godine i koristi tekuće gorivo. Domet je 800 do 1300 km ovisno o izvoru, a vjerojatno ovisno i o tome kolika bojna glava se montira na raketu, koja ide do 800 kg. Shahab 3 je kasnije razvijen u rakete Gadar 110 i Emad, koje imaju domet od preko 1500 km. Preciznost je, po iranskim navodima, poboljšavana, te je s kruga od 300 metara povećana na samo 10 metara. Nadalje, tu su rakete Khorram Shahr s 3 varijante, te četvrtom koja se naziva i Khaybar. Preciznost je navodno 30 metara na dometu od 2000 km, a koriste hipergolična goriva, koja su i dalje tekuća, ali stabilnija od klasičnih varijanti i imaju skraćeno vrijeme pripreme za lansiranje. Bojna glava je povećana na ogromnih 1800 kg, što znači da bi s manje eksploziva i više goriva teoretski mogle imati i veći domet. Također, ako Iran razvije nuklearnu bojnu glavu, ovo će potencijalno biti rakete koje će ih nositi. Druga linija razvoja raketa s krutim gorivom na izgled ide od rakete Fateh, koja je razvijena u raketu Zaufagar, koja je kasnije nadograđena u rakete Dezful i Qasem, koje imaju domet od 1000 i preko kilometara s bojnom glavom od 500 kg. Sail je raketa u 2 stupnja, koja u svojim varijantama 2 i 3 može teoretski biti i interkontinentalna. Međutim, prikazana je samo na paradama i nije objavljeno da je ušla u operativnu upotrebu. Najnovija raketa u ovoj obitelji je Khaybar Shekan, s dometom od 1400 km i bojnom glavom od 500 kg s mogućnosti manevriranja pri obrušavanju na metu brzinom od 4 ili 5 mahova. Važno je za istaknuti da su s vremenom uz veći domet ove rakete razvijale i veću brzinu, i to u svemiru gdje na visinama od 400 km putuju prema svojoj meti brzinom od do 16 mahova, te u obrušavanju gdje mogu postići brzinu od 8 mahova, prema iranskim izjavama. Također, najnovije rakete prema iranskim izvorima imaju mogućnost manevriranja u tim fazama leta, što otežava njihovo presretanje. Primjer toga je raketa Emad,
koja koristi tijelo rakete Gadar 110 s novom bojnom glavom koja može manevrirati pri ulazu u atmosferu kroz upravljive mlaznice. Najnovija prijetnja Izraelu predstavljena 23. godine jest hipersonična raketa Fatah 1 uz navodno postojanje i naprednije Fatah 2. Hipersonična oružja ne moraju biti samo brže od 5 mahova da bi ih zvali s hipersoničnima, već moraju imati i mogućnost manevriranja unutar atmosfere. Brzina Fataha je 16 do 18 mahova, iako nije poznato na kojoj visini, što utječe na to koje oružje se koristi za presretanje. Hipersonična bojna glava bi bila klizna, te bi usporila na 5 mahova u terminalnoj fazi kako bi se mogla preciznije usmjeriti na metu. U medijima se pojavljuju sporadične informacije da su ove rakete korištene u zadnja 2 napada na Izrael, više u posljednjem 1. listopada, što prividno objašnjava zašto je više raketa prošlo kroz izraelsku obranu i zašto su Amerikanci požurili poslati svoj sustav THAAD u Izrael. Doduše, upitno je da li ga i on može presresti, naročito u slučaju da klizeća hipersonična bojna glava može manevrirati unutar atmosfere na visinama od 40 do 70 km, što se naziva hipersonična rupa i za koju trenutno ne postoji prava protumjera. Zanimljivo je da je Iran 23. godine imao kampanju pod nazivom 400 sekundi do Tel Aviva, kroz naslovnice novina i plakate na zgradama u Teheranu. No, prava je istina da nemamo čvrste dokaze, niti da je raketa Fatah operativna, niti da su njene karakteristike na razini onog što Iran tvrdi, niti da je zapravo korištena u napadima. U pogledu meta u Izraelu, iz prvih napada je jasno da su ciljane zračne baze kako bi se degradiralo izraelsko zrakoplovstvo i sjedište Mossada. Sam Izrael ima previše dodatnih meta koje potencijalno mogu biti zanimljive, poput vojnih baza, tvornica, istraživačkih centara, infrastrukture poput luka i sl. Starije rakete mogu biti korištene samo za mete poput većih gradova zbog svoje nepreciznosti. Iako Iran ima optički satelit i satelite za komunikaciju i elektronski nadzor, smatra se da oni nisu na razini dovoljno da bi se preko njih prikupile pouzdane informacije o potencijalnim metama, niti izvršila analiza štete. Također, sigurnost od obavještajnih operacija i općenito kontrola povjerljivih informacija je u Izraelu na vrlo visokoj razini, što sve otežava planiranje i procjenu učinka ovih napada. Vrijeme je da sumiramo što smo sve do sada čuli. Iran sasvim sigurno ima mogućnost udariti izravno na Izrael, kao što je već napravio 2 puta ove godine. Ovi napadi su nanijeli relativno zanemarivu štetu, no pitanje je da li je Iran upotrijebio svoje najnovije i najopasnije oružje, ili starije varijante, što je vrlo moguće, kako ne bih odmah stavili sve karte na stol i omogućili Izraelu da se prilagodi. Izraelska obrana se pokazala kao kompetentna zaustaviti te napade, no Iran ima mogućnost da ju zasjeti većim brojem projektila koji se potencijalno neće moći zaustaviti na vrijeme. To uključuje zasićenje obrane napadima iz različitih vektora različitim oružjima. Međutim, 2 su faktora ključna. Prvi je da Iran ima ograničen broj modernih balističkih projektila, što znači da bi nakon jednog ili najviše nekoliko masivnih napada ostao bez ofanzivnog potencijala dok ne obnovi svoje arsenale, što može trajati mjesecima ili čak godinama. Drugi je da čak i u slučaju da su novi projektili bolji u izbjegavanju izraelske obrane i precizniji nego oni do sada korišteni, to vjerojatno neće imati odlučan utjecaj na Izrael. Nemoguće je zamisliti koja količina štete bi bila dovoljna da se Izrael predomisli ili pokoleba u svojim planovima. Moderne, industrializirane države su iznimno otporne na štetu koju može nanijeti strateško bombardiranje, što primjerice pokazuje Ukrajina, koja je pod masivnim napadima ruskim strateškim oružjima posljednje 3 godine uz sav pritisak na prvim linijama, no to nije izbacilo njenu energetsku mrežu iz akcije, niti uzrokovalo kolaps morala. Stoga je upitno što takvim napadima može postići Iran. Izrael ima gotovo neograničenu podršku SAD-a u vojnoj proizvodnji. Može apsorbirati gubitak opreme poput zrakoplova, fiksnih radara ili protuzračne obrane, a u najgorem od najgorih slučajeva može ih prihvatiti gubitak određenog broja civila bez da bude izbačen iz borbe. Naravno, isto se odnosi i na Iran, iako u manjoj mjeri, zbog izolacije i sankcija kojima je Iran podvrgnut. Stoga su prepucavanja raketama koja vidimo ove godine besmislena u strateškom, odnosno kinetičkom smislu, naročito prema Izraelu. Njihov jedini učinak je na političkoj razini, što uzrokuje eskalaciju sukoba.
Moja je pretpostavka da Iran neće napasti Izrael u odmazdi, jer s time neće postići ništa bitno u pogledu degradiranja izraelskih vojnih mogućnosti ili morala, koji će i dobiti veću naklonost međunarodne zajednice za odmazdu. To Iranu nikako ne odgovara. No postoji i mogućnost da će biti organiziran još jedan udar, ovaj put s najboljim i najnovijim raketama koje Iran ima. Čisto da pokaže da zadnja dva napada nisu bili prazne demonstracije. To naravno vodi daljnjoj eskalaciji, što odgovara samo Izraelu u njegovoj trenutnoj političkoj stvarnosti. Ukratko, najbolje čemu se možemo nadati jest nastavak hladnog rata ove dvije bliskoistočne države, a najgori scenarij je eskalacija koja kao i uvijek ne donosi baš ništa pozitivnog. To bi bilo to za ovaj video. Ako vas zanima još ovakvog sadržaja, pozivam vas da lajkate video i da se pretplatite na kanal. Nadam se da se uskoro opet vidimo.